toliko dana da nam izvođač radova zvanično odgovori, pošto negde oko 5. 6. juna se ističe ugovor sa njim. Prekjuče smo razgovarali, nažalost on još uvijek nema nikakve informacije kad su te fiber cement na ploču u pitanju. To je pitanje kad će da bude i šta će da bude po njemu. Mi se nadamo da ćemo bar uspjeti da sezona se završe, ali i to je pitanje, tako da možemo da očekujemo da raskinemo ugovor sa njim i da tražimo nekog drugog izvođača radova. A što se tiče opreme za bioskop, danas smo po drugi put raspisali tender, objavljeno je u Politici, pojavit će se na sajtu Evropske unije, tako da idemo ponovno u proceduru tendera, pa ćemo vidjeti da li ćemo imati više sreće kad je oprema u pitanju, pošto u ovom prvom konkursu jedna ponuda je odgovarala što se tiče cene, ali nije odgovarala što se tiče tehničkih karakteristika, a ova druga koja je odgovarala sa tehničkim karakteristikama je bila veća ponuda nego što je bila planirana vrednost. Tako da, nažalost, vrtimo se i dalje oko kad je oprema u pitanju, ali svakako je odlučna vest da će do kraja meseca Dom vojske napokon preuzeti opština Pirot, tako da ako se to zaista desi, mogu da najavim sigurno tokom juna još jedan veći koncert koji ćemo održati u Savinom Vrhu.